Kroz saradnju grada Pirota i Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima Srbije biće rekonstruisana zgrada opšte bolnice, nastavljeni radovi u osnovnoj školi 8. septembar, a biće rekonstruisana i zgrada gimnazije. Nastavit ćemo u 8. septembru ono što nije urađeno, to je deo fasada i toalete i dvorište. To uopšte nije malo, negde predračunska vrednost govori o 45 miliona dinara. Radimo na odobrenju izgradnje fiskulturne sale za osnovnu školu Mladost, što je isto veliki poduhvat i finansijski i infrastrukturalni. Gotova je projektna dokumentacija, hvala Bogu, evo na kraju krajeva gotova je projektna dokumentacija za gimnaziju. Prve neke procene govore da će to biti radovi u visini od čak 2 miliona eura, s obzirom da se sve menja, čak i pomoćni objekti, dvorište, instalacije, sve, dakle od električnih do toplotnih, to su veliki radovi. Nastavljamo sa uređenjem kanala Rogoz i ono što su najveći radovi jesu bolnica, koji očekujemo da projekat bude prezentovan ovih dana. Planirano je da do kraja godine u rekonstrukciju zgrade opšte bolnice bude uloženo između 3 i 4 miliona evra za energetsku sanaciju ovog objekta, kaže Vasić. To znači da se sredi fasada, krovna konstrukcija, da se promena cela stolarija, dakle da taj objekat bude što se tiče energetike mnogo bolje nego sada, a da onda pristupimo i drugoj fazi projektne dokumentacije, uređenje unutar objekta, unutar bolnice, što je možda još tri puta veća suma novca nego što je ova. Još jedan renomirani trgovinski lanac ove godine otvara svoju radnju u Pirotu. Radovi na izgradnji objekta Lidla počinju ovih dana. Oni su prijavili početak gradnje svog objekta upravo za 5. mart, dakle danas, sutra već treba da počnu da rade, a tamo negde u novembru treba da otvore objekat. Ono što je dobro, kad je Lidl u pitanju, dva su razloga dobra. Prvo, podići će konkurenciju na lokalnom tržištu i omogući će eventualno da i lokalni dobavljači plasiraju svoje proizvode, a ono što je još bitnije, čini mi se da će u toj oblasti gde su niske plate, pa gde je možda i standard zaposlenih nizak, da podigne konkurenciju u zapošljavanju. To je sigurno dobro, o tome treba da možda povedu računa drugi trgovinski lanci da ne dolazi do prelivanja radne snage. Vasić kaže da u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje i Ugovornom okružnom privrednom komorom Pirot organizuju i obuke za zanimanja koje se traže na tržištu rada. Iz komore je najavljeno da obuka za šivače i krojače počinje 15. marta.